pobjeda Sarajeva, vjerovatno. Rezultat od prilike kojim se nada? Pa možda neki 2-1 za Sarajevo. To uzma Sarajevo 5-0, 100%. 5-0, strijalci! Ma pojma, nemam bal. Koji uvijek gubi ima tamra 100%. Nije mislite ljudi, ja sam. Sarajevo. Sarajevo, rezultat od prilike je? 1-1. A boga mi, bit će teška utakmica, ali ja sam optimista, vjerujem da mogu bar jedan gol dat više. Pa ja sam ubijeđen da će ovaj Tatar ponovo dati. Marinović i dobro vodi. Vjerujem da ćemo dati sve od sebe i da ćemo ovaj čas uspjeti proći.